Pratite dnevnik televizije Slon. Počinjemo ga temom koja je aktuelna skoro 2 godine, a tiče se Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i onkoloških pacijenata. Da li će konačno doći kraj agoniji kroz koju prolazi onkološki pacijenti zbog neispravnosti linearnog akceleratora? I dalje je to otvoreno pitanje. Univerzitetski klinički centar Tuzla trenutno je u procesu razmatranja pristiglih ponuda za nabavku ovog uređaja. Komisiju za razmatranje čini 11 stručnjaka, čiji je zadatak da što prije izaberu najboljeg ponuđača. Danas je u podne održano javno otvaranje ponuda pristiglih za proces nabavke linearnog akceleratora na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Pristigle su 2 ponude, a sada je sve na komisiji da razmotri koji je ponuđač bolji, te da pravilno ocijeni ponudu kako bi se isključila mogućnost nove žalbe. U određenom krajnjem roku su pristigle 2 ponude i to ponuđača Inelme d.o. Mostar i MSG d.o. Tuzla. Obzirom na hitnost nabavke, komisija će znači raditi i subote i nedjelje kako bi što prije okončali ovaj postupak i ocijenili pristigle ponude. Nabavku linearnog akceleratora ranije su sprječavale žalbe, koje su produžavale agoniju onkoloških pacijenata. Predsjednik Upravnog odbora Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla Emir Softić ističe da je komisija sastavljena od vrhunskih stručnjaka, te da se nada da će se ova agonija uskoro okončati. Jedino što mogu reći da je evo zadnji put zaista urađeno sve da se formira jedna komisija u mješovitom sastavu, najbolji stručnjaci sa UKC-a, stručnjaci iz Tuzlanskog kantona za nabavke, vanjski stručnjaci, tako da očekujem u svakom slučaju kao i svi vi da konačno stavimo tačku na ovo i da dobijemo taj linearni akcelerator. Želja je staviti tačku i na provedbu presude Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine od kraja maja. Njome je definisano da se osnivači moraju upisati u sudski registar, a to bi bili federalna i kantonalna vlada. O ovoj temi je danas održan i sastanak radne grupe Skupštine Tuzlanskog kantona. Suština tih aktivnosti jeste da smo pozvali federalno ministarstvo, federalnu vladu, parlament federacije, svi oni su označeni presudom Ustavnog suda kao neko koji je dužan da radi na implementaciji presude. Pozivali smo i dakle nekoliko puta i vlada, a i ova radna grupa koju je Skupština formirala upravo kao svoj glas i svoje tijelo koje treba da radi na tome. Pozivali smo dakle ove subjekte da pristupimo razgovorima na temu implementacije ove presude. Rok za implementaciju presude je kraj novembra. Epidemija morbila i velikog kašlja u Bosni i Hercegovini ubrzano se širi zbog niskog postotka vakcinacije djece. Podaci Federalnog zavoda za javno zdravstvo govore da je do sada prijavljeno više od 7000 zaraženih osoba, od kojih više od 6 nije vakcinisano. Oboljelih ima u skoro svim kantonima, što, kako kažu iz zavoda, izaziva zabrinutost posebno pred početak školske godine. Pa do epidemije ja vjerujem da je i poznato, ali važno uvijek istaknuti, dolazi prije svega zbog niskog cjepnog obuhvata, nizak cjepni obuhvat koji je u nas za morbile, odnosno ospice, oko 50%, je posljedica propuštenog, odnosno neredovitog cijepljenja djece koja bi se trebala cijepiti u prvoj i u 6. godini prema redovitom kalendaru imunizacije. Veliki kašalj, isto kao morbil, je preventivna bolest, isto bi se trebalo cijepiti. Ali eto, roditelji naravno zbog nekih razloga ne cijepe djecu, tako da sve više i više ima tih slučajeva. Obično ljudi koji prebole ospice ili cijepljeni ljudi, oni steču na taj način doživotnu imunost protiv morbila. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine uvrstit će u mrežu brzih cesta i dionicu koja će Gradačac i Srebrenik spajati sa budućom autocestom Tuzla-Brčko-Orašje, izjavio je gradonačelnik Gradačca Edis Dervišagić nakon sastanka održanog u tom gradu na inicijativu gradačačkih i privrednika iz Srebrenika. Tom prilikom naglašeno je i kako privreda ovog područja zaslužuje veću pažnju. I da ćemo na taj način ući u postupak jednog boljeg saobraćajnog izrade, jednog boljeg saobraćajnog rješenja koji će i gradove Gradačac i Srebrenik uključiti
u brze ceste i vjerujem da će to biti nešto što će značajno doprinijeti privrednom razvoju Gradačca i naravno olakšati trenutnu situaciju i kada je privreda u pitanju i kada su građani Gradačca u pitanju. Privreda ovog područja zaista zaslužuje veću pažnju i zaslužuje da država sa svoje strane stvori bolje preduslove za njihovo lakše funkcionisanje, poslovanje, ekonomičnije, efikasnije povezanost sa privredom u ostatku Bosne i Hercegovine, a rekao bih i Evrope. Budžet Tuzle za ovu godinu rebalansom je uvećan za 6,6 miliona konvertibilnih maraka, te on sada iznosi 98,1 milion maraka. Odluka je donesena na sjednici gradskog vijeća. Najveći dio sredstava je za komunalnu infrastrukturu. U planu su radovi na proširenju mreže grijanja. Projekti koje ćemo realizovati za ovih 6 miliona 626 hiljada se odnose na sufinansiranje dijela izgradnje kružnog toka Sodaso na Slatini, zatim izgradnje toplifikacione mreže u mjesnoj zajednici Mosnik, lokacija naselje Donji Mosnik i Vikaljska prema Crvenim njivama, zatim sanacija cesta u Planama, Šičkom Brodu i Dragunji. U Požarnici ćemo na dvije lokacije raditi vodovodnu mrežu, u Lipnici i Ljubačama ćemo raditi također obnovu objekata mjesnih zajednica kako bi građanke i građani ovim mjesnim zajednicama mogli da uživaju boljem kvalitetu ovih objekata. Ono što možemo reći za ovu budžetsku godinu i za projekte koji su planirani u budžetu grada Tuzla je da se sa javnim nabavkama krenulo prilično na vrijeme, da u postupcima javnih nabavki uglavnom se tu radi o otvorenim postupcima koji traju 3 mjeseca u prosjeku ukoliko nema žalbe, da smo otprilike 80% proveli postupaka iz oblasti komunalne infrastrukture, što je dobro i što znači da je ostalo vrijeme da se ti projekti realiziraju u toku građevinske sezone. Vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je 305 hiljada konvertibilnih maraka za realizaciju nekoliko projekata iz oblasti predškolskog odgoja i obrazovanja. Za nabavku didaktičkog materijala planirano je oko 41 hiljada konvertibilnih maraka, a za subvencije privatnim predškolskim ustanovama oko 19 hiljada. Najavljena je i izgradnja predškolskih ustanova u Kalesi, Sapni i Teočaku. 225.000 je planirano za kapitalne investicije, od čega će biti 200.000 maraka za one lokalne zajednice koje nemaju predškolsku javnu ustanovu. Oni mogu aplicirati nova sredstva koja i mi dodijelimo i oni to ulažu u objekte, odnosno nakon toga slijedi osnivanje javnih predškolskih ustanova. U cilju usklađivanja sa federalnim propisima koji tretiraju oblast egzistencijalne naknade za demobilisane borce, na današnjoj sjednici kantonalna vlada utvrdila je izmjene i dopune Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica. Ovim izmjenama promijenjen je krajnji datum za obračun egzistencijalne naknade borcima. Nakon usvajanja ove izmjene, svi branioci koji su bili pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine do 4. mjeseca 96. godine imaće pravo da podnesu novi zahtjev i da im se obračunava novčana egzistencijalna naknada na dosadašnji plus 4 mjeseca. Udruženje građana oštećenog vida Tuzla predstavilo je projekat s većom dostupnošću pomagala do veće samostalnosti slijepih osoba. Prilikom predstavljanja ukazano je da slijepe i slabovidne osobe u Federaciji Bosne i Hercegovine nemaju jednaka prava, što utiče na njihove živote. U Tuzlanskom kantonu imaju pravo na bijeli štap te određena sredstva za druga pomagala, a sada traže da se napravi jedinstvena federalna lista pomagala koja bi bila obavezna za sve kantone. Raspravljat će se među slijepim osobama, da će im se prilika da sami predlažu prioritete
koja su njima pomagala prioritetna, da ih mogu dobiti preko Zavoda zdravstvenog osiguranja, preko federalnog zavoda bi se to trebalo regulisati, da bude odluka vlade i odluka federalnog parlamenta usvojena po kojoj bi sve slijepe osobe u federaciji imale ista prava na pomagala. U Bosni i Hercegovini ili u federaciji, kako hoćete, nemamo gdje da nabavimo mi to pomagalo. Znači, mi smo primorani da idemo, ne znam ja, po Zagrebu, po Beogradu, po, ne znam, Hrvatskoj, gori cijelu, tako da. Znači, tu se susrećemo stalno sa tim problemima o nabavci tih pomagala. To je jedna stvar. Druga stvar, sam pristup da nabavimo ovo pomagalo, to ide preko zavoda. Znači, da bi ja iz Račanice došao u Tuzlu, da bi dobio potvrdu da nabavim jedan bijeli štap, meni treba, sa mojim asistentom, treba mi 100 maraka. U nastavku dnevnika prelistavamo web portal rtvslon.ba, a ovo su neke teme o kojima možete čitati. Jedna od najčitanijih vijesti je da je u rijeci Gostelj u Živinicama pronađeno beživotno tijelo muškarca. Izdvajamo vijest da je u požaru na Konjuhu do sada izgorjelo oko 145 hektara šume. Požar je aktivan, ali lokalizovan. Jedna od vijesti koju možete pronaći na našem portalu je i da je razlika između isplaćenih penzija i uplaćenih doprinosa od početka godine u Federaciji Bosne i Hercegovine 281 milion maraka. Pored vijesti na našem web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook profilu najviše reakcija imao je video sadržaj o staroj džamiji u Dobrnji. Za još zanimljivog sadržaja posjetite našu Facebook i Instagram stranicu. Na današnji dan prije 835 godina napisana je Povelja Kulina Bana. Najstariji je to očuvani dokument koji svjedoči o višestoljetnoj bosanskoj državnosti i jedan od najstarijih državnih dokumenata kod svih južnoslavenskih naroda. Pisana je dvojezično i njome se dubrovačkim trgovcima daje sloboda trgovanja u Bosni bez plaćanja poreza. Ovaj datum ima za nas potvrdu milenijskog opstanka na ovom prostoru i zato je trebamo da čuvati, njegovati i obilježavati kao značajan politički i kulturni događaj, odnosno vrijednost. Time bi onemogućili onima koji negiraju i prisvajaju da je prisvoje kao svoju vrijednost i u tome trebamo trajno opstajati. Iz ove povelje se može vidjeti da je Bosna i Hercegovina nije bila kao savjez plemena, nego uređena država sa dubokom i ukorijenjenom tradicijom. U Tuzli će od 2. do 7. septembra biti organizovan Međunarodni festival pozorišta sa područja Balkana Pozorište bez granica 2024. Ovaj događaj organizuje DRAF teatar po 25. put. U okviru festivala bit će igrano 6 predstava pozorišta iz regije. Ulaz je slobodan, a predstave će se igrati u Narodnom pozorištu Tuzla. Domaćin festivala, DRAF teatar, će publici ponuditi dječju predstavu Žabac i princeza, posljednji dan festivala. Predstava koja dolazi iz Makedonije je malo specifičnija odnosno na ostali. Pitanje je dugo drama, to je crna komedija, isto tako vrlo interesantan pisac. Nadam se da će i publika i doći da pogleda tu. Imamo utvrzi udruženje Makedonaca, s njima dobro sarađujemo, tako da će biti makedonske publike. Očekujemo taj dan goste iz Sarajeva, makedonskog ambasadora, tako da upotpunimo taj dan da taj petak bude makedonsko i zabavno veče i druženje sve. A ostalo predstave su manje više ekipe koje, Dis Teatar, gradovan učesnik svih naših festivala, mi idemo u Banja Luku,
Slavonski Brod nakon nekih 4-5 godina što nije učestvovao ga ponovo tu. Predstavlja ko dolazi u srijedu Surčin, odnosno Boljevci, oni su prošle godine po meni bili najbolja predstava festivala. Priča onako poznata s tim što je predstava stavljena u ovo novo vrijeme, pa čak imamo nijedno djetinjstvo nije lagano. Svako nosi svoje neko breme, pa imamo tamo situaciju kako se ponašao princ kad je bio pravi princ, a ne sada žabac. Imamo sad novu princezu koja se pojavlja 200 i nešto godina poslije. Koje su njihove potrebe tamo? Htjelo sam da skrenimo pažnju sa ovih virtualnih stvari. Rukometaši Slobode će večeras u 19:10 odigrati prijateljsku utakmicu protiv rukometnog kluba Bešiktaš iz Turske. Utakmica će biti igrana u okviru međunarodnog turnira u Doboju, a Crveno-Crni će utakmicu s turskom ekipom odigrati van konkurencije. Međunarodni rukometni TV turnir šampiona Doboj 2024 održava se do 1. septembra. U nastavku dnevnika ćemo o vremenskim prilikama. Danas je u Tuzli bilo sunčano uz umjerenu oblačnost. Maksimalna temperatura je bila 32 stepena Celzijusa, a sutra do 30 stepeni. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra slične vremenske prilike u stepen do 2 niže temperature. Slično vrijeme bilo i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, najtoplije na jugu. Sutra će u našoj zemlji preovladavati sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 30 i 36 stepeni Celzijusa. Narednih dana slično vrijeme. U stabilno vrijeme i povoljne biometeorološke prilike većina populacije će biti boljeg raspoloženja. Bila je ovo posljednja informacija u dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.